Poštovani gledalci, želim vam dobro večer. Gledate treći od 6 predizbornih debata koje organizuje televizija Crne Gore. Tema večerašnje je borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. Sa nama su večeras predstavnici svih 13 izbornih lista. Predstavit ćemo ih po redoslijedu koji je utvrdila Državna izborna komisija. Besnik Đona ispred izborne liste Albanska omladinska alijansa. Mir mlama i dobro večer. Rajo Vojnović ispred izborne liste Srpska sloga. Dobro večer, pozdrav vašim gledalcima. Ilija Janović, izborna lista Hrvatska građanska inicijativa Odlučno. Dobro večer. Lenka Kažić ispred izborne liste Pozitivna Crna Gora, Darko Pajović. Dobro večer, pozdrav svim gledalcima i prisutnim u ovoj emisiji. Dragan Ivanović ispred izborne liste Socijalistička narodna partija i Riječ i djelo. Dobro večer i pozdrav gledalcima televizije Crne Gore. Hamdi Hasani ispred izborne liste Demokratska unija Albanaca. Dobro večer, Mir mlama, Đilšić uzveta televizionit Malitezi. Mehmet Barthi ispred izborne liste Albanska koalicija koju čine Demokratski savez u Crnoj Gori, Demokratska partija i Albanska alternativa. Mir mrama, bijem nekam bardhi, po këta zdin të theksojnë, kështu që faleminderit. Vladislav Bojević ispred izborne liste Demokratski front. Dobro večer. Gencin Imanbegu ispred izborne liste Forca za jedinstvo. Mir mrama, dobro večer. Kemal Purišić ispred izborne liste Bošnjačka stranka Rafet Husović. Dobro večer, selam svima. Raško Konjević ispred izborne liste Koalicija Evropska Crna Gora Milo Đukanović. Dobro večer. Miladin Miško Kadić ispred izborne liste Zajedno na kojoj su stranka penzionera, invalida i socijalne pravde Crne Gore i Jugoslovenska komunistička partija Crne Gore. Dobro večer i pozdrav svim građanima Crne Gore. I Nađa Vuksanović ispred izborne liste Srpski nacionalni savez dr. Ranko Kadić. Dobro večer. Pravila znate, a ja ću vas zbog naših gledalaca još jednom informisati o tome kako ona izgledaju. Svi učesnici u debati su ravnopravni. Svakom od učesnika bit će postavljena 2 pitanja. Svi učesnici imaju isto vrijeme za izlaganje. Svaki učesnik ima 90 sekundi da odgovori na postavljeno pitanje i još 60 sekundi u drugom krugu koje može iskoristiti za dopunu svog odgovora ili komentar izlaganja drugog ili drugih učesnika. Na kraju debate svaki učesnik ima 60 sekundi za završnu riječ. Učesnici će imati uvid u vrijeme koje im je preostalo za svako izlaganje. Tokom izlaganja jednog učesnika bit će uključen samo njegov ili njen mikrofon kao i mikrofon urednika debate. Učesnici neće prekidati jedni druge i neće uzimati riječ drugome i vrijeme za odgovor. Urednik debate ima pravo da isključi mikrofon učesniku koji se ne pridržava pravila debate. Čuli ste pravila, još jednom podsjećam da ćete na komentare, odnosno izlaganja ostalih učesnika imati pravo da reagujete, odnosno replicirate u drugom krugu koji završimo nakon postavljenog pitanja za koje je predviđeno 90 sekundi, a u drugom krugu preostaće vam dodatnih 60 sekundi. Odgovarat ćete po redoslijedu na izbornoj listi koju je utvrdila Državna izborna komisija. Dakle, nema promjene redoslijeda odgovaranja. Podsjećam još jednom predstavnike manjinskih partija da mogu govoriti na svom maternjem jeziku. Tema večerašnje debate je borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. Kao što sam kazao, učesnici su unaprijed dobili po 2 pitanja na koja će večeras odgovarati. Pitanje na koje ćete odgovarati u prvom krugu glasi: ukoliko osvojite vlast, šta biste preduzeli u cilju suzbijanja i sankcionisanja korupcije i organizovanog kriminala? Pozivam vas da se fokusirate na pitanja, a pravo na eventualni komentar izlaganja drugih učesnika imat ćete u drugom krugu. Vodite računa o vremenu, naravno. Dakle, idemo od početka redom. Krug otvara Besnik Đona iz Albanske omladinske alijanse. Vaših 90 sekundi, izvolite. Dobro večer još jednom svima i pozdrav za sve gledalce koji nas prate preko malih ekrana. Mi smo i prošli put govorili o velikoj potrebi funkcionisanja institucija sistema kao preduslov ostvarivanja pravne države koja bi bila u mogućnosti da se bori sa svim vidovima kriminala, uključujući tu i korupciju koja je u Crnoj Gori svima poznata, ali je jedino moguće tu pojavu zaustavimo ako ikada bude funkcionisalo pravosuđe u Crnoj Gori.
Mi kao političari imamo mogućnost da ako budemo činili vlast, da stvorimo nezavisno sudstvo koje bi radeći profesionalno stalo na kraj onome što je najopasnije trenutno u Crnoj Gori, a to je organizovani kriminal i korupcija. Ova vlast pokuša da kroz teme o identitetu zaobilazi ono što je najvažnije i najopasnije po ovo društvo i ovu državu, a to znači kriminal. Da je problem korupcije itekako prisutno u Crnoj Gori govori o tome činjenica da je Europska unija upravo predložila da se počne sa razgovorima na tu temu. Toliko, hvala. Na redu je Rajo Vojinović iz Srpske sloge. Mikrofon je vaš, vaših 90 sekundi. Izvolite. Crnogorska država je ogrezla u organizovanom kriminalu koji je u funkciji savremenog crnogorskog ideološkog projekta, a njegova žrtva su Srbi. Postoji i Keljmendijeva kriminalna ekipa koja je tvorac crnogorske nezavisnosti i ekipa Miodraga Perovića i Raspopa Dedejića koja je sada učvršćuje. Organizovani kriminal je kad se prva crnogorska familija na čijem čelu je Milo Đukanović i druga na čijem čelu je siva eminencija Demokratskog fronta Miodrag Perović materijalno obogate u vremenu sveopšteg ekonomskog sloma i siromašenja građana. I kad Nebojša Medojević sa vladajućim režimom donese ustav kojim je država pretvorena u tamnicu za Srbe. I kad Medojevićev ustav štiti organizovani kriminal, pa Evropska unija traži njegove izmjene upravo u dijelu koji bi omogućio borbu protiv te pošasti. I kad se Andrija Mandić udruži sa istim tim Medojevićem. I kad državna vlast u državi bez ekonomije, pa je država zbog toga jedini ozbiljni poslodavac, socioekonomski ucijenjuje Srbe po pravilu, ako hoćeš posao moraš biti nacionalni Crnogorac i pristalica vlasti. I kad Mandić, Medojević i Srđan Milić s premijerom Igorom Lukšićem postignu dogovor o jezičkom pitanju, čiji je rezultat to što naša djeca više ne pohađaju nastavu na srpskom, već na crnogorskom jeziku. I kad Mandić za pare režimskih tajkuna rasturi Srpsku narodnu stranku, pretvori u novu tobož srpsku demokraciju i tako kilibardizovanu je stavi na raspolaganje nacionalnim Crnogorcima, Miodragu Peroviću i Miodragu Lekiću, koji je s Antonijem Abramovićem na Badnji dan 1995. nalagao logorsku vatru na Cetinju. 90 sekundi za Iliju Janovića iz Hrvatske građanske inicijative. Izvolite, vaše vrijeme kreće sada. Hvala još jedan put, dobro večer uvaženim kolegama, voditelju i gledateljima javnog servisa. Kao predstavnik i jedan od kandidata za poslanika Hrvatske građanske inicijative mogu da kažem da možemo i da smo uticali u onoj mjeri i da možemo uticati u onoj mjeri vezano za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije kroz učešće i donošenje određenih zakona. Činjenica je jedna, a to je da ništa novo neću reći, da ovi prostori kao i ostali nisu imuni na korupciju. Jedini način na koji možemo mi donekle u toj borbi je suzbiti, odnosno dovesti na jedan minimum, upravo kažem kroz djelovanje u određenim institucijama, a to je naše učešće u vlasti. Druga poenta na koju bi aludirao jeste da manje više svi sebi moramo i postaviti to jedno pitanje, način na koji smo navikli da rješavamo i dolazimo do određenih stvari, a to jeste postavljanje društva, odnosno obitelji, familije ili porodice i kroz taj jedan odgoj definitivno vratiti određene vrijednosti i izbjegavati postavljanje određenih načina rješavanja bilo kakvog problema, a samim tim i pomoći ovoj državi i sistemu da funkcioniše na pravni, zakonodavni način. Hvala. Sada Lenka Kažić ispred izborne liste Pozitivna Crna Gora. Darko Pajović, izvolite, vaše vrijeme. Dobro večer, još jednom dobro večer vama kao voditelju, svim prisutnim kolegama i svim gledalcima Crne Gore. Pozitivna Crna Gora smatra da je pristup i punopravno članstvo u Europskoj uniji glavni prioritet Crne Gore. Od presudnog značaja za ostvarivanje ovog cilja je upravo borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. Mi smatramo da problem korupcije postoji u Crnoj Gori i da tom problemu treba ozbiljno i odgovorno pristupiti. Između ostalog, da problem korupcije postoji u Crnoj Gori potvrđuju i brojni izvještaji zvaničnika Europske unije koji uporno ukazuju na nužnost rješavanja ovog problema. Pozitivna Crna Gora je svjesna
da nema samo u Crnoj Gori korupcije i kriminala. Ali to ne smije da nam bude alibi za nerešavanje ovako krupnog problema u našoj sopstvenoj državi. Pozitivna Crna Gora kao jedino rješenje ovog problema vidi u jačanju institucija, nezavisnosti institucija, profesionalizaciji institucija, depolitizaciji institucija, odgovornosti i na kraju jake političke volje. Kada je u pitanju zakonska regulativa, mislim da imamo dovoljan pravni okvir za rješavanje ovih problema. Ključno pitanje nisu zakoni i regulativa koja prati ove zakone, već postojanje političke volje. Da se ti zakoni striktno sprovode. Nastavit ćete u narednom krugu. Dragan Ivanović, Socijalistička narodna partija Crna Gora i riječ i dijelo. Dobroveče i pozdrav gledocima. Socijalistička narodna partija je davno počela da ukazuje na problem korupcije i organizovanog kriminala u Crnoj Gori. Znajući definiciju korupcije i organizovanog kriminala, kada je riječ o korupciji, kaže se ko koristi društveno ili državnu funkciju ili moć da bi za sebe pribavio korist, a kada je u pitanju organizovani kriminal, kriminalne organizacije ili kriminalne grupe da bi ostvarile dobit moraju imati spregu sa vlasti. Ukazivali smo na problem i ukazujemo na njega, ali smo bili svjesni da nema političke volje. Računamo da će 14. građani Crne Gore dati vlast Socijalističkoj narodnoj partiji koja će sa drugim partijama stvoriti tu političku volju koja je neophodna da bi se na prostoru Crne Gore suzbila korupcija i organizovani kriminal. Svjesni smo i činjenice da je korupciju teško suzbiti, posebno kad uzme ovoliko maha koliko je sada uzela i ušla u sve pore crnogorskog društva. Međutim, mi znamo da se protiv nje mora boriti na jedan poseban način i za to imamo sigurno moći i snage i mi mislimo da se protiv korupcije treba boriti na nekoliko načina. Kao prvi treba stvoriti jednu agenciju koja će se striktno... Isteklo je vrijeme, nastavit ćete, imate pravo na dopunu u narednom krugu 60 sekundi. Na redu je Hamdi Hasani iz Demokratske unije Albanaca. Izvolite, vaše vrijeme kreće. Dobroveče, mir mrama. Demokratska unija Albanaca, kada riječ o korupciji, misli da je ipak kod javnog mnjenja percepcije da ima više korupcije nego što ona u stvari postoji. U Crnoj Gori postoje institucije koje rade na suzbijanju korupcije. Prije svega mislim na upravu o antikorupcijskoj inicijativi, mislim na policiju i tužilaštvo. Da bi se korupcija spriječila na svim nivoima, treba da se to uradi jer je to ključ uspjeha antikorupcijske politike. To je prije svega obaveza Crne Gore prema Konvenciji Ujedinjenih nacija protiv korupcije te drugih relevantnih dokumenata Savjeta Evrope i Evropske unije. Prioritetna područja za Demokratsku uniju Albanaca u borbi protiv korupcije su sprečavanje konflikta interesa u vršenju javnih funkcija, promjena propisa o finansiranju političkih stranaka, ostvarivanje prava na pristup informacijama, jačanje integriteta javne uprave, javne nabavke i tako dalje. Od posebnog je značaja jasna podjela nadležnosti i dobra koordinacija tijela koja se bave u borbi protiv korupcije, u prvom redu policije i tužilaštva. Hvala vam. Sljedeći je Mehmet Barthi, Albanska koalicija. Izvolite, vaših 90 sekundi. Mir mrama, Njiher, dobroveče. Tema je veoma interesantna i veoma aktuelna, ali ima malo vremena. Šta je korupcija, šta je organizovani kriminal? Pitanje postavljam jer umjesto da počinioci, a to su uglavnom većina rukovodioci, se stide tog činjenja ili treba da se stide tog činjenja, u Crnoj Gori to je postalo profesija i pravilo. I ako to ne kažu, to pokazuje i govore njihova enormna bogatstva koje su stekli preko noći i na nenormalan način.
Riječ korupcija je latinskog i porijekla je corruptio i ima više skoro sinonimnih značenja. Dakle, kvarnost, izopačenost, potkupljivanje, podmićivanje, krivotvorenje i trulost. Latinska i rimska do ud des, dajem ti da bi mi ti dao, vratio, našla plodno tlo ili ova vlast je stvorila plodno tlo. I prije se o tome govorila, ali ipak rekli su daj da bi dobio, a pritom pazi da ne pretjeraš u podmićivanju, da te ne bi uhvatili i kaznili. Ali sada i toga više nema, pošto nema koga da kazni i koga da uhvati. Jer, eto, vrh je sve tu, dakle, oni su najvispreni i, naravno, i najbogatiji. Dakle, u Crnoj Gori postalo je normalno. Čak bilo je i patriotsko djelo. Naravno, tako su rekli za vrijeme sankcija, a sada, da li može drugačije reći, jer oni, Bože moj, rade za dobro narodu? 90 sekundi za Vladislava Bojovića iz Demokratskog fronta. Izvolite. Hvala. Poštovani građani, posebna pažnja i veliki prostor u programu Demokratskog fronta je posvećen oblasti borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Program Demokratskog fronta nudi konkretne i praktično upotrebljive mjere i rješenja koje treba da donesu raskid sa korupcionaškom i kriminalnom praksom koja je svih ovih godina ne samo da je tolerisana od strane aktuelne vlasti, već je i poticana i organizovana. Naš program ide na izvor problema, ali se bavi i saniranjem posljedica koji su slučajevi korupcije i kriminala u Crnoj Gori proizveli. Zbog toga i prve mjere u našem ekonomskom programu su mjere koje se tiču uspostavljanja pravne države. One se tiču revizije i otklanjanja posljedica svih dosadašnjih privatizacija koje su sprovedene na nelegalan način i koje su uništile veliki broj preduzeća u Crnoj Gori, ali i radnike dovele u težak socijalni položaj. Demokratski front svojim programom jasno pokazuje da nema namjeru da pravi kompromise sa politikom koja je stajala iza korupcionaških i kriminalnih poslova u Crnoj Gori. Izdvojit ću nekoliko najvažnijih mjera iz našeg programa koje planiramo da realizujemo kada preuzmemo odgovornost za vršenje vlasti. Preispitivanje svih privatizacija za koje postoji sumnja da su urađene na protizakonit način. Raskidanje svih štetnih ugovora. Pojačat ćemo koordinaciju između nadležnih institucija i antikorupcijskih inicijativa. Nastavit ću. Nastavit ćete u sljedećem krugu. Gencin Imanbegu ispred izborne liste Forca za jedinstvo. Vaše vrijeme, izvolite. Hvala. Za Crnu Goru je glavni državnički izazov borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. Stvaranje države gdje je vladavina prava osnov gdje građani mogu ostvariti svoja prava, svoje mjesto je izazov, a taj izazov je nametnut i državničkom voljom Crne Gore za integraciju u Evropsku uniju. Vladavina prava je preduslov za efikasnu borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala i ona pokazuje da nije dovoljno imati samo pravosuđe u ovom slučaju koje je nezavisno, nego je potrebno da i ostali segmenti, tužilaštvo, policija, da budu sposobne da se bore sa izazovom koja korupcija čini u društvu. U Crnoj Gori je to možda malo teže nego u ostalim državama, posebno iz razloga zbog mentaliteta gdje ljudi koji su švercom došli do bogatstva se govorilo snašlo se. Ili istorijski, gdje je pljačka i zapljena od susjeda bila izjednačavana sa junaštvom i herojstvom. To su izazovi, a glavno zato je da mora postojati jaka, ne samo deklarisana politička volja koja se mora boriti protiv toga. Mjere prevencije i borbe protiv korupcije su jedne od osnova gdje ćemo mi, ako budemo bili u vlasti, boriti se protiv toga. Sada Kemal Purišić ispred izborne liste Bošnjačka stranka Rafet Husović. Izvolite, vaših 90 sekundi. Hvala. Bošnjačka stranka će najvjerojatnije biti u budućoj vlasti i nastavit ćemo tamo gdje smo stali. U zadnje 3,5 godine kao jedna od članica koalicione vlasti napravili smo u institucionalnom i u pravnom smislu određene pretpostavke za uspješnu borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala. Naravno,
Nijesmo zadovoljni stanjem, apsolutno, i slažemo se generalno sa ocjenom Europskog parlamenta koji je izrekao negdje u martu mjesecu kada je ocijenio da korupcija preovladava u mnogim oblastima u Crnoj Gori i da je to ozbiljni izazov za krhku demokratiju kakva je naša. Ali još jednom podsjećam, Europska komisija je dajući izvještaj o napretku učinjenu kod onih 7 uslova,